Dom zdravlja u Staroj Pazovi formiran je 58. godine, iako su prve ambulante bile osnovane još krajem 18. veka. Gotovo nakon 6 decenija postojanja, Pazovački dom zdravlja se svrstava u uređenije domove zdravlja u Vojvodini i Srbiji, bez gužvi na hodnicima i dužih čekanja. Trudimo se zaista i ja uvek i prenosim našim sugrađanima i pacijentima koji dolaze u našu ustanovu. Savršenstvo ne postoji. Nekad smo nezadovoljni kada odemo u banku ili poštu ili neku drugu instituciju. Kada je čovek bolestan, onda je to svakako drugačija situacija. Ali mi svi zajedno, ceo kolektiv ove ustanove se zaista trudi da ova ustanova bude na onom nivou na kome treba da bude i zato je upravo takva situacija. U sklopu Doma zdravlja rade ambulante u svim naseljima opštine, a pacijentima su pored primarne zdravstvene zaštite dostupni i neki specijalistički pregledi. Imamo neke službe koje ne pripadaju primarnoj zdravstvenoj zaštiti, ali smo se potrudili da izađemo u susret našim pacijentima, da ne bi morali da idu u kliničko-bolničke centre Bežanijska Kosa, Zemun, u Sremsku Mitrovicu ili u Novi Sad. Mi smo konsultante doveli kod nas, oni rade na našim aparatima, sve ide brzo, bez zakazivanja, bez čekanja i to je veliko olakšanje za pacijente. Pored svakodnevnog poboljšanja rada uslova u Pazovačkom domu zdravlja je akcenat stavljen i na izgradnju profesionalnog odnosa lekara, medicinskih sestara i zdravstvenih radnika sa svim korisnicima zdravstvenih usluga. U Golubinci već 10 godina radim kao sestra, viša sestra i nadzorna sestra zadnjih 5 godina u toj ambulanti, pa mogu vam reći da kod nas još uvijek zadržali dobri odnosi između lekara i pacijenata i sestara i pacijenata, zato što pacijenti još uvijek u manjim sredinama imaju poštovanja prema lekarima. Još uvijek su lekari autoritet, kao i nekada što je bilo. Baš zbog toga, znači, verovatno što je mala sredina, pa i dosta ljudi tu ima baš poštovanja. Svi zaposleni se trude da održe renome koji ova ustanova ima, čemu svakako doprinose i saradnici, pre svega opština Stara Pazova koja ima sluh za zdravstvo i koja u značajnoj meri finansijski pomaže rad Doma zdravlja, rekao je na proslavi direktor dr. Aleksandar Omerović i istakao da je Pazovački dom zdravlja jedan od malobrojnih u Srbiji koji posluje pozitivno, što su prepoznale i farmaceutske kuće sa kojima sarađuje.